Jeste li spremni za Evropu? Dobrodošli u sedmu, posljednju kvalifikacionu emisiju kviza Spremni za Evropu, u kojem učestvuju srednjoškolci iz 21 crnogorske opštine. Projekat Spremni za Evropu finansira se iz komunikacionog budžeta delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, a sprovodi ga javni servis Radio Televizija Crne Gore u saradnji sa Centrom za građansko obrazovanje i Centrom za razvoj nevladinih organizacija. I danas ćemo, kao i u prethodnim emisijama, naučiti nešto novo. Neki će možda utvrditi gradivo. Koliko je teško doći do tačnog odgovora? Preispitajmo svi zajedno svoje znanje o evropskoj kulturi, podsjetimo se neke pjesme ili filma koji su nastali na tlu najstarijeg kontinenta. Znamo li čemu služe i kako funkcionišu institucije Evropske unije za koje često čujemo u nekim informativnim emisijama? Provjerite i vi uz podršku našim takmičarima i svoje znanje. Nakon ove emisije slijede polufinalna takmičenja, a zatim i veliko finale kada ćemo saznati ko je pobjednik prvog serijala kviza Spremni za Evropu. Pobjednički tim će zasluženo, zahvaljujući znanju, brzini i spretnosti, poći na put u Brisel, što je glavna nagrada u serijalu, i tamo posjetiti institucije Evropske unije. Danas ćete upoznati još tri ekipe. Jedna od njih će sigurno biti u polufinalu. Da krenemo sa upoznavanjem. Ekipa plavih. To je tim gimnazije Panto Mališić iz grada koji nosi nešto više od 5% površine Crne Gore. Nema mane, grad Berane. Gimnazija u Beranama osnovana je 1913. godine. Prošle godine smo obilježili 100 godina njenog postojanja i mogu da kažem da je to škola koja ima dugu i plodnu tradiciju. Kroz njene klupe prošle su brojne generacije učenika, neki od njih ostvarili su vrhunske rezultate, tako da je ona prepoznatljiva ne samo u Crnoj Gori, već i šire. Evo pomenut ću možda neka od značajnih imena, to je Mihajlo Lalić, Milovan Đilas, Risto Ratković, zatim Radovan Zogović, brojni drugi, tu su i u ovom trenutku brojni njeni učenici koji su i sada u gimnazijskim klupama, a koji prema rezultatima koje trenutno stvaraju pokazuju da će i oni biti dio ove plejade značajnih ličnosti koji su pohađali Beransku gimnaziju. Ekipa plavih, gimnazija Panto Mališić, Berane! Dobrodošli, dobrodošli, dobrodošli. Izvolite. Petar Bulat je između dvije mlade dame, Aleksandre Božović i Marije Petrić. To je ekipa Berana, Joker, odnosno zlatna rezerva je Ana Bogavac, a mentor Dragan Bubanja. Molim vas, još jednom pozdravite Berane! A sada do njih dolaze ekipa žutih, upoznaćete ih. Koliko je komšiluk spreman za takmičenje, saznaćemo od tima gimnazije Miloje Dobrošinović, koji nam stiže iz Bijelog Polja. U istorijskom smislu, gimnazija Miloje Dobrošinović u Bijelom Polju je najvažnija vaspitno-obrazovna ustanova u našem gradu. Ona bezmalo postoji jedan vijek i za to vrijeme kroz klupe ove škole je prošlo blizu 20.000 polumaturanata i maturanata. Od tih 20.000 preko 200 doktora nauka, preko 500 magistara i to je zaista impozantna brojka čime se može pohvaliti jedino ovakva vaspitno-obrazovna ustanova. Danas je gimnazija moderna vaspitno-obrazovna ustanova sa 700 učenika, uglavnom probrane, najbolje, najsposobnije djece u našem gradu. Jedan naš sugrađanin je rekao da kada bi neko bio u stanju da na jednom mjestu vrati te sve ljude koje su školovane i u krilu naše gimnazije iznikne, a svijetom posijane, Bijelo Polje bi bio najumniji grad na Balkanu. I zaista to jeste tako. A ekipa žutih, gimnazija Miloje Dobrošinović, Bijelo Polje! Dobrodošli.
A ekipu Bijelog polja čine Ljubomir Raković, Stefan Vujošević i Predrag Nedović. Zlatna rezerva je Damir Ćatović, a mentorka Vesna Asanović. Još jednom aplauz za Bijelo polje. Da upoznamo i tu treću ekipu, ekipu zelenih. Ostajemo na svježem vazduhu sjeverne regije. Iz svog zelenila ka pobjedi želi i tim Srednje mješovite škole, braća Selić iz Kolašina. Početak rada Srednje škole u Kolašinu vezuje se za školsku 1910. godinu. Mora se navesti činjenica da je to tada bila privatna srednja škola i da se nastava realizovala po privatnim kućama uglednih Kolašinaca u to vrijeme. Moram da istaknem izvanredna postignuća učenika naše škole i za vrijeme stare Jugoslavije, kada su učenici ove škole bili državni prvaci iz nekoliko prirodnih nauka. A što se tiče novih postignuća, moram da istaknem izvanredne rezultate, prije svega učenika škole iz informatike, gdje smo prije nekoliko godina osvojili prvo mjesto na državnom takmičenju srednjih škola za najbolje urađeni sajt škole, gdje je Ministarstvo za informacijono društvo tada dodijelilo školi moderni uređaj InfoKios kao nagradu za ostvareno postignuće. Ekipa zelenih, Srednja mješovita škola, braća Selić, Kolašin! Izvolite. Iz škole braća Selić stižu nam braća Račić. Tako je, braća Račić i Milica Šćepanović. Danilo i Milorade, ako čuvajte znanjem. Zlatna rezerva za Kolašinje Radmila Šuković, a mentorka Zorana Vlahović. Pozdravite još jednom ekipu Kolašina. Danas ćemo kompletirati spisak polufinalista. Tražimo sedmog pobjednika, sedmog polufinalistu i to će biti ona ekipa koja kroz tri igre na kraju emisije osvoji najveći broj bodova. Saznaćemo i koje dvije drugoplasirane ekipe su najbolje rangirane. Za sada su na tim pozicijama Pljevlja sa 45 i Mojkovac sa 37 poena. Drugoplasirani tim danas mora preskočiti taj broj bodova da bi nastavio takmičenje. Ko će se pridružiti ekipama Plužina, Podgorice, Andrijevice, Danilovgrada, Rožaja, Herceg Novog u narednom krugu takmičenja? Oni koji pokažu danas najviše znanja. A znanja ne nedostaje našem žiriju. Oni će se truditi da ne bude nikakvih nedoumica i da se za svaku situaciju nađe rješenje. Naš današnji žiri u sljedećem sastavu. Ambasador Njemačke u Crnoj Gori, njegova ekscelencija Pius Fischer. Dobar dan, dobrodošli. Prije nego predstavim ostatak žirije, jedno samo pitanje za vas, gospodine Fischer. Već duže vrijeme ste u Crnoj Gori. Molim vas da nam otkrijete koji je onako za vas možda najdraži neki posebni kutak Crne Gore. I've been visiting most of the parts of Montenegro, but I think the area around Skatarsko jezero is the most beautiful to me. Hvala puno na odgovoru. Sa gospodinom Fischerom u žiriju su i Miodrag Radović, Ministarstvo vanjskih poslova i evropskih integracija. Dobrodošli. Kao i Vladimir Vučković, Centar za građansko obrazovanje. Takmičare smo upoznali, žiri također. Publiku molim da slobodno bude što glasnije i onako svim srcem da podržava svoj tim. Možemo li jedan aplauz onako glasniji pred... Tako. To mi se već sviđa. Tako završavamo ovaj uvod i krećemo na prvu igru. Vrijeme je da se timovi predstave znanjem. Mnogi su mislili da je ova igra najlakša, pa su se okliznuli i ostali bez bodova. 5 sekundi za odgovor, negativnih poena nema. Ja vjerujem u jedinstvo i timski rad i da će takmičari prikazati odlično znanje i osvojiti, ko zna, možda i maksimalan broj poena.
Prva pitanja o svojoj zemlji će, kao što ste i navikli, takmičarima na svom jeziku postaviti naš gost. Član žirije, ambasador Njemačke u Crnoj Gori, njegov ekscelencija Pius Fischer. Gospodine Fischer, prvo pitanje, molim vas, za ekipu Berana. Seit 2005 wird Deutschland von einer Frau regiert. Angela Merkel ist seit vielen Jahren die beliebteste Politiker in unserem Land. Und sie könnte in die Geschichte der Bundesrepublik Deutschland für die längste Regierungszeit eingehen, als erste Frau im Kanzleramt. Wissen Sie, seit wann Frauen in Deutschland eigentlich wählen dürfen? Es gibt drei verschiedene Antwortmöglichkeiten. A. Seit 1918. B. Seit 1945. Oder C. Seit 1970. Pod A, 1918. Odgovor tačan. Prvi poen za Berane. Gospodine Fischer, molim vas, pitanje za Bijelopolje. Für Bijelopolje haben wir folgende Frage. Deutschland liegt im Herzen Europas. Mit 9 Ländern hat Deutschland eine gemeinsame Grenze. Darunter sind 8 Staaten der Europäischen Union und im Süden die Schweiz. Welcher der folgenden EU-Mitgliedstaaten hingegen ist kein unmittelbarer Nachbar Deutschlands? A. Ist es die Slowakei? B. Ist es Polen? Und C. Ist es Belgien? A. Slowakei. Tačan odgovor, poeni za Bijelopolje. Po 2 poena za sada Berane i Bijelopolje. Da čujemo, gospodine Fischer, pitanje i za ekipu iz Kolašina. For Kolašin, the question is, Deutschland ist ein Land der Ingenieure und der Innovation. Unsere Autoindustrie gilt als die leistungsfähigste der Welt und deutsche Autos werden nicht zuletzt deshalb auch hierzulande in Montenegro sehr geschätzt. Die Deutschen lieben die freie Fahrt auf freien Straßen. Wissen Sie, wie hoch das Tempolimit auf deutschen Autobahnen ist? A. 120 km pro Stunde, B. 150 km pro Stunde oder C. Es gibt kein allgemeines Tempolimit. C, ne postoji ograničenje. Tačan odgovor, ne postoji ograničenje. Kao što u našem kvizu nema ograničenja za znanje, što ćete vi pokazati, nadam se, u današnjoj emisiji. Gospodine Fischer, hvala na ovom uvodu. Preuzimam ja. Berane, pitanje glasi, koja tijela Evropske unije imaju zakonodavnu funkciju? Pod A. Evropski parlament i Evropski savjet, pod B. Evropska komisija i Savjet Evrope i pod C. Evropski parlament i Evropska komisija. Pod C. Evropski parlament i Evropska komisija. Nažalost, netačan odgovor. Tačan odgovor je pod A. Evropski parlament i Evropski savjet. Berane, ništa od poena za sada. Pitanje je za Bijelopolje. Evropski savjet većinu svojih odluka donosi... Pod A, konsenzusom, pod B, prostom većinom ili pod C, kvalifikovanom većinom? C, kvalifikovanom većinom. C, kvalifikovanom većinom nije tačan odgovor. Tačan je pod A, konsenzusom. U jednom broju slučajeva važi pravilo kvalifikovane većine, kao što je izbor predsjednika i imenovanje komisije i visokog predstavnika za spoljnu politiku i bezbjednost, to su izuzeci, većina odluka se donosi konsenzusom. Pitanje za Kolašin. Zajednička, spoljna i bezbjednosna politika Evropske unije ustanovljena je pod A. Ugovorom iz Maastrichta, B. Ugovorom iz Nice i pod C. Ugovorom iz Amsterdama. A. Ugovorom iz Maastrichta. Tačan odgovor za Kolašin. Pitanje za Berane. Članovi Evropske komisije zastupaju interese pod A. zemalja iz kojih dolaze, pod B. Evropske unije ili pod C. zemalja kandidata za članstvo. B. Evropske unije. Tako je, tačan odgovor!
Pitanje za Bijelo polje. Kulturna prijestonica Evropske unije za 2014. Godinu je pod A. Sofija, pod B. Riga ili pod C. Marsej? B. Riga. Tačno, Bijelo polje, Riga je tačan odgovor, a zamislite samo, oko 14.000 ljudi, uključujući djecu i stare, formirali su ljudski lanac, stajali na temperaturama ispod nule kako bi prenijeli 2.000 knjiga i stare u novu zgradu biblioteke udaljenu 2 km. Sve u okviru proslave Rige kao Evropske prijestonice kulture 2014. godine. Pitanje za Kolašin. 2013. godina u Evropskoj uniji obilježena je kao pod A. Evropska godina ekologije, pod B. Evropska godina građanstva ili pod C. Evropska godina nauke. A. Evropska godina ekologije. Netačan odgovor. Tačan je pod B. Evropska godina građanstva. Idemo, novi krug pitanja. Berane, ponovo vi. Fontana di Trevi se nalazi u pod A. Rimu, B. Firenci ili C. Milanu? C. Milanu. C. Milanu, netačan odgovor. U Rimu. Jeste li bacali kad novčiće? Obično se bacaju dva preko ramena. Prvi vaša želja, drugi da se vratite za povratak u Rim. I tako svakog jutra komunalne službe Rima sakupe oko 3.000 eura, ali dobro, na sreću, novac se upotrebljava za čišćenje Rima. Nema veze. Pitanje za Bijelo polje. Koja od navedenih država Evropske unije ima najveću pomorsku trgovačku flotu? Pod A. Portugalija, pod B. Španija ili pod C. Grčka? C. Grčka. C. Grčka, tačan odgovor, još jedan za Bijelo polje. Pitanje za Kolašin. Koja od navedenih država članica nije bila učesnica ni prvog ni drugog svjetskog rata? Pod A. Španija, B. Francuska ili C. Italija? A. Španija. A. Španija, tačan odgovor. Ulazimo u posljednji krug pitanja. Još po jedno za svaku ekipu. A pitanje za Berane glasi. Rigoletto, Otelo, Requiem, djela su kojeg poznatog kompozitora? Pod A. Wolfgang Amadeus Mozart, B. Ludwig van Beethoven ili C. Giuseppe Verdi? Pod A. Wolfgang Amadeus Mozart. Giuseppe Verdi. Tačan odgovor, Giuseppe Verdi, a kada je italijanski majstor Verdi umro, Italija je plakala. Skoro 250.000 ljudi je izašlo na ulice marširajući i pjevajući segment Hor Jevreja iz kompozitorovog dijela Nabucco. Pitanje za Bijelo polje. Koji engleski romantičar je napisao Don Juana? Pod A. George Gordon Byron, pod B. Charles Dickens ili pod C. Thomas Moore? Pod A. George Gordon Byron. Tačan odgovor, Bijelo polje. 16.000 stihova imao je Don Juan, ostao je nedovršen kada je Lord Byron umro pomažući Grčkoj u borbi za slobodu. Kolašin, pitanje za vas, posljednje u ovoj prvoj igri. Vladalac je dijelo autora. Pod A. Giovanni Battista Doni, pod B. Umberto Eco, pod C. Niccolò Machiavelli. Pod C. Niccolò Machiavelli. Tačan odgovor, Kolašin. I opravdana su sva sredstva danas da dođete do cilja. Mi idemo da pogledamo tabelu poslije prve igre. Kakvi smo sa poenima? Na trećem mjestu za sada ekipa gimnazije Panto Mališić Berane sa 4 poena. A na prvo mjesto, odnosno prvo i drugo dijele, Bijelo polje i Kolašin sa 8 poena i sa po jednim netačnim odgovorom. Čujemo, imate li komentar i kako ocjenjujete znanje poslije ove prve igre? Gospodine Fischer?
Well, I have to say I'm deeply impressed. I wouldn't have been able, frankly speaking, to answer some of the questions correctly. And the answers came so rapidly that I'm really impressed by your knowledge about Europe. Congratulations, this is a very good start. Hvala puno gospodine Fischer i mi im čestitamo i nadamo se da će tako nastaviti i u drugoj i u trećoj igri. Vrijeme je sada da okončamo ovu prvu, idemo na drugu igru. U ovoj drugoj igri na postavljeno pitanje odgovara ekipa koja prva pritisne taster. Ukoliko daju netačan odgovor, onda pitanje preuzima naredna koja se prijavila. Tačan odgovor donosi 3 poena, netačan odgovor gubite 2 poena. Poslije 15 postavljenih pitanja u ovoj igri pozdravit ćemo se sa timom koji bude imao najmanji broj ostvarenih poena. Da li se i vi pitate ko će prvi napustiti ovu epizodu kviza? Da krenemo sa pitanjima. Prvo pitanje. Kada je Evropski savjet dodijelio Crnoj Gori status kandidata? Kolašin se prvi javio. Status kandidata, znači... Samo malo glasnije. Prvi datum. 2010. 29. jun. Ne, 17. decembar 2008. 10. Netačan odgovor za Kolašin i negativni poeni. Odgovara ekipa iz Berana. 17. decembar 2010. godine. Tačan odgovor za Berane. 17. decembar 2010. godine. Prvi poeni u ovoj igri za ekipu Berana. Naredno pitanje glasi. Koja institucija Evropske unije djeluje kao glavno izvršno tijelo unije i čuvar Bjelopolje? Evropska komisija. Tačan odgovor Bjelopolje, Evropska komisija. I da završim, djeluje i kao čuvar ugovora, niste me pustili da završim, a naredno pitanje glasi. Njegovo ime je José Manuel Barroso, predsjednik je... Evropske komisije. Netačno. Kolašin. Predsjednik Evropskog savjeta. Netačno. Berane. Portugal. Tačan odgovor za Berane. I evo, opet su prerano pritisli taster i probali da odgovore na pitanje, ali pitanje je glasilo porijeklom je iz koje države, što je Berane, odnosno ekipa Berana i tačno odgovorila. Naredno pitanje glasi. Jedan od najvećih tenisera današnjice, porijeklom Španac, je Bjelopolje. Nadal. Ime i prezime? Rafael Nadal. Tako je, Rafael Nadal, tačan odgovor. Naredno pitanje. Portugalski fudbalski klub Sporting je iz kojeg? Lisabon. Lisabon, Bjelopolje. U ovim trenucima ste prebrzi. Obratite pažnju na sljedeće. Prve moderne evropske banke. Berane. Sad baš da čuješ šta ćete da kažete. 1988. Nije tačan. Nije tačan odgovor, ali dobar pokušaj. I vi ste se javili, Kolašin. 1896. Nije tačan i da nastavimo sa pitanjem. Prve moderne evropske banke pojavile su se u 12. vijeku. U kojoj zemlji? Bjelopolje? Pa dobro. Španija. Španija nije tačan odgovor. U Italiji. Mogli su sada Bjelopoljci da iskoriste ovo, ali u Italiji. Prva banka u svijetu je bila Bank of Venice, osnovana 1171. godine u Veneciji. Sljedeće pitanje. Ovo je danas baš zanimljivo. Koji je status Bosne i Hercegovine? Opet, David. Status, znači, potencijalni kandidat za... članstvo u Evropskoj uniji. Tačan odgovor! Tačan odgovor!
Pokušavam, pa kad uspije. Idemo dalje, naredno pitanje. Koje boje krst na zastavi Fins? Plave boje. Plave boje, Bijelo polje, tačan odgovor. Krst plave boje na zastavi Finske. Sad čekam kad će taster, da li će prije pitanja. Koliko članova komesara ima Evropska... 28. Evropska komisija 28, Bijelo polje, tačno! Mislim da će današnja emisija trajati 12 minuta ukupno. Kako su krenuli naši takmičari? Naredno pitanje. Dvije države, članice Evropske unije, imaju zastavu koju čine tri boje. Crna, crvena i žuta. Berane. Belgija i Njemačka. Belgija i Njemačka, tačan odgovor. Koja dva pregovaračka poglavlja je Crna Gora privremeno... 23 i 24. Netačno. Netačno, Kolašin. 25 i 26. Tačan odgovor. 25 i 26. Nauka, istraživanje, obrazovanje i kultura. A naredno pitanje glasi. Švedska pjevačica, pobjednica Eurovizije... Kolašin. Lorin. Kako? Lorin. Lorin ili Loren, priznajemo. Tačan odgovor, pobjednica Eurovizije 2012. godine. A mi je ne možemo zamisliti bez euforije. Da pogledamo tabelu, tri pitanja prije kraja ove druge igre. Na 8 poena, ekipa iz Kolašina, 0 u ovoj drugoj igri. 14 ima gimnazija Panto Mališić Berane, osvojila 10 za sada u ovoj igri i vode Bjelopoljci. Gimnazija Miloje Dobrašinović za sada 17 poena. Još 3 poena. Rekli smo da će ekipa koja bude imala najmanji broj osvojenih poena napustiti kviz. Hajde da čujemo vaše odgovore na ova tri pitanja. Poznati britanski reditelj koji je režirao filmove Rebeka, Ptice, Psiho je... Alfred Hitchcock. Kolašin, tačno! Alfred Hitchcock! I u svakom Hitchcockovom filmu poneka plavuša u nekim čudnim okolnostima i uvijek gospodin Hitchcock, bar u jednom kadru, i uvijek neka napetost. Ne? Sljedeće pitanje. Kaže, kolač tiramisu potiče iz koje zemlje? Kolašin. Iz Italije, tačan odgovor. Ako koliko komada tiramisua može propisano da se pojede dnevno? Nema pravila, jer da znam poslije emisije. Da vidimo rezultat prije posljednjeg pitanja. 17, Miloje Dobrašinović, Bijelo polje. Po 14 poena, Panto Mališić, Berane i braća Selić, Kolašin. Ekipa koja bude imala najmanji broj poena, napušta današnji kviz. Berane, Kolašin, Bijelo polje, šta će se izdešavati poslije ovog pitanja? Autor bajki, Ružno pače, Mala sirena. Hans Christian Andersen. Netačno. Braća Grimm. Netačno. Berane. Isteklo vam je vrijeme. Autor bajki, Ružno pače, Mala sirena i Carevo novo odijelo je iz koje zemlje? Hans Christian Andersen, čuveni pisac bajki iz Danske. Nema poena. I situacija je izjednačena, nerješeno. I evo vidimo kako je stanje na tabeli poslije druge igre. Najbolja je ekipa gimnazije Miloje Dobrašinović Bijelo polje. Ima 15 poena i ide u treću igru sigurno. A ko će zajedno sa Bjelopoljcima, da li ekipa Berana ili ekipa Kolašina, saznaćemo, pošto imaju identičan broj poena, 12, saznaćemo kroz tri numerička pitanja. Dodatna pitanja.
Pročitaću vam pitanje. Vaš zadatak je da napišete tačan odgovor ili što približniji. Imamo tri pitanja, ali ako bude situacije da je 2-0 za nekoga, nećemo treće ni postavljati. Molim vas samo da na moj znak pokažete i da istovremeno podignete odgovore. Jedna od najdužih evropskih rijeka je Dunav. Izvire u Švarcvaldu u Njemačkoj i teče istočno kroz Austriju, Slovačku, Mađarsku, Hrvatsku, Srbiju, Bugarsku, Rumuniju, Moldaviju i Ukrajinu do Rumunije, gdje formira deltu na obali Crnog mora. Kolika je dužina njenog toka? Odgovor u kilometrima. Molim vas da mi pokažete odgovore. Odgovori sad. Odgovore, molim vas. Kolašin. ...1500 km je odgovor ekipe Berana. 130 km je odgovor ekipe Kolašina. Tačan odgovor je 2850 km. Berane vodi 1-0. Navijači, znači ovoj ekipi, da li su tu i navijači ekipe iz Kolašina? Izgleda nisu. Da čujemo sada kako ćete riješiti ovo drugo pitanje. Ukupna površina na kojoj se prostire Evropska unija je u kvadratnim kilometrima. Molim vas, brzo za odgovor. Hajmo Kolašin. 50.000. Da vidimo. Šta je sada ovo? 4 miliona. 4 miliona kvadratnih kilometara kod vas je 50.000 kvadratnih kilometara. Odgovor je 4.381.324 kvadratnih kilometara. Znamo ko ide dalje u treću igru. Ekipa Berana. Samo dok su navijači ovako glasni da čujemo komentar žirija. Poslije ove igre uzbudljive svakako. Aha. Izvolite. Ja bih samo htio da vam kažem da... Prije svega da čestitam svima na učešću, a i da izrazim jedan komentar. Da posle ovoga što sam vidio mogu samo da kažem da Crna Gora ne može i ne treba da brine za svoju budućnost. Vi ste pokazali veliki stepen znanja o evropskim integracionim procesima i meni je stvarno čast biti ovdje sa vama i slušati vas. Svaka čast. Hvala puno na ovom komentaru. Kao što smo rekli, ekipa sa najmanjim brojem poena napustit će današnji kviz. U ovom slučaju to je ekipa Kolašina. Molim vas, pozdravite ih jednim velikim aplauzom. Izvolite, morat ćete u publiku. Samo ovdje, evo da vam čestitam na učešću. Izvolite, ostanite sa nama do kraja, ali ćete kviz pratiti i ovu treću igru iz publike. U trećoj igri su Berane i Bijelo Polje. Pravi derbi sjeverne regije. Idemo na treću igru. Kviz su napustili takmičari iz Kolašina u trećoj igri. Ostale su dvije ekipe, Bijelo Polje i Berane, a ona koja pobjedi ide u polufinale. Možda će i drugoplasirana, da ponovim, drugoplasirani će morati da osvoji više poena od ekipe Mojkovca koji su sakupili 37 da bismo se družili u polufinalu. Broj pitanja u ovoj igri je 18, nema negativnih poena za netačan odgovor. Svaki takmičar odgovara samostalno. Imaće 3 pitanja i šansu da za svoju ekipu osvoji ukupno 10 poena. Pitanja su različite težine, tačan odgovor donosi 2, 3 ili 5 poena. Da krenemo sa trećom igrom. Prvo pitanje
je za ekipu Berana, za Mariju. Marija, ovo je samo da napomenem, prvi nivo u kojem tačan odgovor nosi 2 poena. Marija, pitanje za tebe, glavni grad Austrije je? Beč. Tačan odgovor, Beč, 2 poena. Stefane, pitanje za tebe, najposjećenija zemlja u Evropi sa preko 80 miliona posjeta godišnje je? Francuska. Tačan odgovor i za Stefana, Francuska. Pitanje je za Petra. Da li je Malta zemlja članica Evropske unije? Da. Tačan odgovor. Malta jeste zemlja članica Evropske unije i to od 2004. godine. Pitanje za Ljubomira. Ljubomira, u kojoj zemlji se nalazi ostrvo Sardinija? U Italiji. Tačan odgovor i za Ljubomira. A sada pitanje za Aleksandru. New York kao holandska kolonija nosio je naziv... Molim vas tiho iz publike. Novi grad. Netačno. Novi Amsterdam je tačan odgovor. Dobro, tek je prvi nivo, polako. Tako, evo, i to vam poručuje i publika koja navija za vas. Pitanje za Predraga. Poslije Češke, u ovoj EU članici se popije najviše piva. Ima preko 1300 pivara koje proizvode preko 5000 vrsta piva. Koja je to zemlja? Njemačka. Tačan odgovor! Poeni za Bijelopolje. Njemačka, pivo i nezaobilazni Oktoberfest. Da pogledamo tabelu. 21 poen za Bijelopolje, 16 za Berane. 5 poena razlike. Svega. Krećemo. Drugi nivo gdje je tačan odgovor donosi 3 poena. Marija, navedi 3 države EU članice koje ne koriste euro. Kosovo, 3D. Nemamo tačan odgovor, jer tačan odgovor glasi Bugarska, Mađarska, Rumunija, Hrvatska, Danska, Švedska, Poljska, Češka, Ujedinjeno Kraljevstvo. Pitanje za Stefana. Stefane, gospoda Glembajev je dijelo kojeg poznatog hrvatskog književnika? Krleža. Tako je, Miroslav Krleža, jeste tačan odgovor. Mutno je sve to u nama, draga moja dobra Beatrice. Nevjerovatno mutno, tako je govorio Krležin Leon Glembaj. Naredno pitanje za Petra. Imamo reagovanje žirija, izvolite. Žiri bi samo želio da pogleda snimak, s obzirom da smatra da postoje određene indicije kad je u pitanju neregularnost i samim tim davanja ovog odgovora. Dobro. Odgovora koje ekipe? Odgovora ekipe Bijelopolja. U pitanju su 2 pitanja. Poslednje i pretposlednje. Tako je. Da pogledamo. Poslije Češke, u ovoj EU članici se popije najviše piva. Ima preko 1300 pivara koje proizvode preko 5000 vrsta piva. Koja je to zemlja? Njemačka. Stefane, gospoda Glembajev je dijelo kojeg poznatog hrvatskog književnika? Krleža. Na osnovu ovoga žiri konstatuje da se ekipi Bijelopolja oduzimaju poeni iz posljednjeg i pretposljednjeg pitanja. Tako je, ekipa Bijelopolja ostaje bez poena u posljednjem i pretposljednjem pitanju. Molim vas za fair play do kraja. Molim vas, pitanje za Petra. Šta je Europol?
Policija Evropske unije. Još za bezbjednost. Organizacija za bezbjednost. Za Evropsku uniju. Policija. Europol i Eurojust. Samo da čujemo žiri šta kaže, da li se može priznati ovaj odgovor? Kakva je odluka žirija? Prihvatamo ovaj odgovor. Prihvata se odgovor. Tačan odgovor za Petra. Kaže, Evropska policijska služba sa sjedištem u Hagu koja se bavi borbom protiv međunarodnog kriminala i terorizma u Evropi. Pitanje za Ljubomira. Ljubomire, sjedište Evropskog suda za ljudska prava je u... Strasbourg. Tačan odgovor za Bijelopolje, novi poeni. Aleksandra. San ljetnje noći je dijelo kojeg engleskog pisca? Tiho iz publike. Vrijeme je isteklo. Williama Shakespearea. Nemamo poena na ovom odgovoru. Sada pitanje za Predraga. Čuveni slikar Tizian potiče iz koje zemlje? Italije. Tačan odgovor. Poeni za Bijelopolje. Tizian, italijanski slikar, najvažniji predstavnik venecijanske škole u 16. vijeku. Da pogledamo stanje na tabeli poslije ovog drugog kruga. U trećoj igri gimnazija Panto Mališić Berane 19 poena, gimnazija Miloje Dobrašinović Bijelopolje 25 poena. Šest poena razlike, ali ulazimo u ovaj posljednji krug gdje tačan odgovor donosi 5 poena. Marija, pitanje za tebe. Evropska investiciona banka je... Banka, financijska institucija. Žiri. Understands a question. What is a European Investment Bank? It's a financial institution. I think the answer is correct. I don't know whether this was intended actually by you, but I think the answer is odgovor se priznaje. Poeni za Berane. Hvala gospodine Fischer. Financijska institucija, banka Evropske unije, ona je u vlasništvu država članica, a njen zadatak je da pozajmlje novac za investicije kojima se podržavaju ciljevi Evropske unije. Pitanje za Stefana. Mazurke i poloneze, koje su još uvijek temelj poljske narodne klasične muzike, djelo su kompozitora... Dvoržak. Netačan odgovor, Federica Chopina. Federica Chopina, ali lakše nekako sa Azrom i sa Štulićem, Poljska u mome srcu, mome srcu mazurka. Idemo na naredno. Petre, od koje zemlje je Republika Kipar stekla nezavisnost 1960. godine? Od Grčke. Netačno, Ujedinjeno Kraljevstvo je tačan odgovor. Ljubomire? Pitanje za tebe glasi. Koja je dinastija vladala i Španijom i Austrijom? Dinastija Habsburga. Tačan odgovor! Tačan odgovor! I novi poeni za Bijelopolje. Aleksandra, još svega dva pitanja. Odakle je bila prva žena dobitnica Nobelove nagrade Berta von Suttner? Iz Njemačke. Nije tačan odgovor. Tačan odgovor glasi za Austrije. Rođena je u Pragu kao baronica Kinski, zalagala se za mir u svijetu, osnovala u Austriji Društvo prijatelja mira 1891. godine, dobitnica Nobelove nagrade za mir 1905. Posljednje pitanje za Predraga. Šta je OLAF? Institucija Evropske unije.
Da čujemo samo žiri. No, I don't think that we can accept this as an answer. Of course, it's in a European institution, but we have to know a little bit more what this institution is about. In the case of EIB, it was something different. She said it's a financial institution, but here, Olaf, we have to know what kind of institution. So we are not satisfied with this answer. So. Hvala puno, gospodine Fischer. Ne prihvata se odgovor. Olaf je Evropska agencija za borbu protiv prevara, koje istražuje prevare protiv budžeta Evropske unije, korupcije i teška krivična djela zloupotrebe i nesavjesnog ponašanja unutar svih evropskih institucija, tijela i agencija. Završili smo sa trećom igrom. Da pogledamo tabelu. Tabela kaže Kolašin 12 poena, gimnazija Panto Mališić Berane 24. Imamo pobjednike današnje emisije, gimnazija Miloje Dobrošinović Bijelo Polje. Sa 30 poena pobjeđuju danas i idu u polufinale. Dođite i vi ekipo iz Berana. Poslije mnogo muka, ali ste uspjeli da prođete u polufinale. Molim, pozivam i sve mentore i džokere da izađu na scenu, da prime poklone i nagrade za učestvovanje. Gospodine Fischer, molim vas da uručite našim takmičarima nagrade ovdje iza mene, molim vas. Samo. I evo, dok se dodjeljuju nagrade, mi da odjavimo ovu posljednju sedmu kvalifikacionu emisiju. Spisak polufinalista je kompletiran i glasi: Plužine, Podgorica, Andrijevica, Danilovgrad, Rožaje, Herceg Novi, Kotor, ali i današnji pobjednici Bijelo Polje kao i Mojkovac. Čestitamo današnjim pobjednicima, svim takmičarima, mentorima, džokerima na učešću emisiji. Čestitamo onima koji su zaslužili ulazak u polufinale. A u narednoj emisiji saznajte ko su prvi polufinalisti i ko će prvi obezbijediti učešće u velikom finalu. Do naredne sedmice i polufinala vas pozdravljamo. Prijatno!